Zahtjevi sindikata Rite Gacko bili su povećanje cijene rada sa 150 na 170 maraka, izmjena članova kolektivnog ugovora 64 i 67, koji se odnose na povećanja plata onim ljudima koji imaju otežane uslove rada na svojim radnim mjestima. Dogovor nije postignut, pa slijedi štrajk, kažu sindikalci Rite Gacko. Ono što je za nas posebno poražavajuće jeste da u planovima poslovanja za 2023. godinu, u planovima koje su poslala zavisna preduzeća i elektroprivreda i prema vlasniku, prema Vladi Republike Srpske, u 2023. godini nisu planirali povećanje plata zaposlenima u elektroprivredi ni za jednu konvertibilnu marku, iako su znali i po zvaničnim podacima koliko je inflacija zvanična i koliko je ona nezvanična i koliko su troškovi života poskupili. I sindikalna organizacija Rite Ugljevik donijela je odluku da 28. novembra stupi u štrajk. Štrajk će, kažu, početi u 10 sati okupljanjem u krugu preduzeća i trajeće do ispunjenja zahtjeva. Iz Elektroprivrede Republike Srpske poručeno da se cijena rada može mijenjati samo na nivou sistema. Ne možemo staviti uprave matičnog preduzeća, ne možemo posmatrati pojedinačne zahtjeve, niti udovoljati pojedinačnim zahtjevima sindikalnih organizacija, već se moraju sagledati zahtjevi svih sindikalnih organizacija, svih zavisnih preduzeća koji su članice mješovitog holdinga. Izvršni direktor u Elektroprivredi Srpske Ivan Koprivica kaže da se nada da neće doći do štrajka i da neće biti ugrožena proizvodnja u Gatačkoj termoelektrani, jer bi to dnevno koštalo Elektroprivredu oko 3 miliona maraka.